A u Sarajevu danas novi incidenti. Oko 13 sati u sarajevskom naselju Mojmilo, 15-godišnjak nožem je zbo 16-godišnjaka koji je zadobio teške tjelesne ozljede. Smješten je na kliniku za torakalnu kirurgiju kliničkog centra. 16-godišnji Gaf nožem je zbo 15-godišnji OS koji je od ranije poznat policiji. Nakon napada maloljetni napadač je pobjegao te policija za njim intenzivno traga. Kako nezvanično saznajemo, radi se o Smailu Osipčiću, višestrukom povratniku u vršenju krivičnih djela. Naši službenici rade na terenu, dakle, traže informacije, saznanja u vezi s tim i vjerojatno će ga budu sad pronaći. Povrijeđeni mladić smješten je na klinički centar Univerziteta u Sarajevu. Radi se o povredi nožem u predjelu lijeve strane grudnog koša. Došlo je do krvarenja u prsištu, on je dreniran, smješten je na kliniku za torakalnu hirurgiju. Trenutno je potpuno stabilan, bit će pod kontrolom, za 6 sati će se praviti novi CT. Motiv ovog napada za sada nije poznat. Trolejbus u kojem je 16-godišnjak zboden odmah je isključen iz saobraćaja, a dalja istraga je u toku.